Nakon što apelaciono vijeće suda BiH poništilo prvostepenu presudu kojom su Naser Orić, nekadašnji komandant armije Republike BiH i Sabahudin Muhić, oslobođeni krivice za ubistvo tri civila srpske nacionalnosti u selima kod Srebrenice tokom 1992. godine, pred istim vijećem počeo je drugostepeni postupak. Odbijen je zahtjev državnog tužilaštva za ponovnim izvođenjem svih dokaza. Iz drugostepene odluke proizilazi da je prvostepena ukinuta zbog bitnih povreda odredaba Zakona o krivičnom postupku, tačka i u pitanju 297, tačka i nezakonito provedeni dokazi, odnosi se na službene zabilješke, to su dokazi odbrane. Odbrana Orića najavljuje da će o dokazima i svjedocima koji će biti pozivani sud informisati nakon što državno tužilaštvo završi svoj dio postupka. Sljedeće ročište je zakazano za 17.9. i tada će biti saslušan ponovno jedan od svjedoka tužilaštva koji je već ranije saslušan i također na jednom od narednih ročišta će biti saslušan još jedan od svjedoka tužilaštva koji je ranije saslušan, dok svi ostali dokazi koje je tužilaštvo ranije provelo se neće ponovo izvoditi pred apelacionim vijećem, već će oni samo biti prihvaćeni u kao onako na onaj način kako su izvedeni u toku prvostepenog postupka. Oriću i Muhiću podršku su pružile majke Srebrenice te ističu ogorčenost na državni sud i tužilaštvo. Nismo se smjeli braniti. Mi smo se trebali pusti ruke, niza se, nek nas pokolju kako su planirali. Nasramotno i ovaj sud i tužioci i svi dokle ćemo na ovakav način živjeti. Za zločine u Srebrenici Orić je pravosnažnom presudom Haškog tribunala oslobođen 2008. godine. Potom je hapšen po zahtjevu Srbije da bi na kraju uslijedio sudski postupak pred bosansko-hercegovačkim pravosuđem. Presuda koju donese apelaciono vijeće suda BiH bit će pravosnažna.